Assalamu alaik. Ja sam Ibrahim Ibrahimović iz herojskog šehijskog pobuđa, vjerska zajednica Konjinić polje, općina Bratunac. Hvala dragom Allahu koji mi je danas omogućio na ovaj mubarek dan petak da budem sa prijateljima iz Zenice u herojskoj žepi, da obavim džumu u džamiji u žepi i da se sad nalazim u memorijalnom kompleksu gazija, heroja žepe i ove naše lijepe domovine Bosne i Hercegovine. Molim uzvišenog gospodara da ovim šehidima ovdje sa ovim ispisanim imenima podari dženet i da nas sve i ove moje dobre prijatelje iz Zenice sastavi zajedno s njima u dženetu. Amin. Zadovoljstvo mi je bilo, pratio sam ovo za ovu djecu u žepi i čast mi je velika bila kad mi je Hadžija Kenan Karić iz neformalne grupe Viber snaga džemata pozvao juče ujutru, možem li ja doći sa mojim sinom Amerom u ovu herojsku žepu da prisustvujem ovome činu podjele školskog pribora ovim mladim herojima koji kale temelje poslije nas ove naše domovine Bosne i Hercegovine. Ovu djecu sad kad sam vidio u žepi, molim uzvišenog gospodara da im podari zdravlje, da oni učvrste temelje ove naše cjelovite, naše najljepše domovine na svijetu, Bosne i Hercegovine. Rekao sam mu, zadovoljstvo mi je od opterećenja i poslova i svega, čast mi je doći prisustvovati sa ovakvim insanima iz Zenice koje ovim putem sve selamim i svim sve selamim ljude koji su na bilo koji način doprinijeli ovome hajru. Ovo nije nikakva predizborna kampanja, ovo su insani koje Allah dao da hodaju po ovoj Bosni, da pomažu ove povratnike. Molim uzvišenog gospodara da im podari svaki hajr i svako dobro u životu, poveća im na faku. Za mene je čast bila velika čast što sam se ja borio po ovim vrletima u istočnoj Bosni od Zvorničke Kamenice preko Cerske, Srebrenice i ove herojske žepe i ovdje sam stizu. Ostavilo mi je težak trag u mom srcu. Izgubio sam heroje, saborce koji su položili svoje živote za ovo nama danas da imamo, koji su nam omogućili da se vratimo na ove prostore, da ih možemo zijaretiti, zamoliti Allaha da im podari sve dženete. Nikakav me nije strah ovdje, u istočnoj Bosni da živim. Mogao sam otići gdje hoću, poslije Dejtonskog sporazuma. Molio sam uzvišenog gospodara Allaha Dželešanu da me vrati na ove vrleti naše lijepe, ovo je Bosna i Hercegovina sve. Za mene samo postoji država Bosna i Hercegovina. I dok god bude i jedan Podrinjac, i jedno bošnjačko dijete, i jedan Bošnjak pored Drine, imat ćemo našu i domovinu Bosnu i Hercegovinu. Teško mi je ovdje da pričam. Emocije su, sjećanja, slike u glavi, strahota rata. Ova žepa je imala
istinske gazije, heroje. Imali su jednog velikog komadanta, Avdu Palu. Imao sam priliku i kod njeg da noćim u toku rata. Veliki insan, veliki čovjek, veliki heroj. Heroj ove naše domovine Bosne i Hercegovine, gazija. Molim te, Allahu, s ovog mjesta, iz ovog kompleksa, da Avdi Pali podariš sve džennete, njegovoj porodci sabur, olakšanje im da daš u životu. Ova žepa je dala još jednog istinskog insana. Hvala dragom Allahu što nam je podario da imamo Efendiju Nezima Halilovića Mudersa sa ovih prostora iz ove žepe, mog jednog velikog ahbaba, mog jednog velikog, velikog prijatelja i ahbaba, mog brata. Jedini insan poslije našeg rahmetli Alije Izetbegovića, kojeg Bosna ima, molim Allaha i njemu da podari zdravlje i njegovoj poroci da nam ga poživi puno godina. Ovim putem bi poslamio sve ljude iz Zenice, ljude velikog srca koji vole ove prostore. Dolazili su kod mene, obilaze na svaka skorom 3 mjeseca, obilaze Podrinje. Podržavaju ove povratnike da opstanu na ovim prostorima, jer oni su svjesni, oni znaju koliko znači biti jedan Podrinjac u Podrinju. Da nije u Bosni ovako lijepih insana, teško bi mi opstali. Zadovoljstvo mi je što sam ovdje došao sa mojim sinom Amerom, najmlađim farmerom u Podrinju, u Bosni, u našoj Bosni, ovoj lijepoj Bosni i Hercegovini. Hvala ti, Bilale, hvala i tvojoj televiziji što ste došli da zijaretite ova lijepa brda oko nas, ovu žepu herojsku. Stvarno su ovo bili heroji gazije, ljudi čeličnog srca, hrabri ljudi. Hvala im na svemu. Spasili su nas dosti u toku rata dok smo bili u Srebrenici sa zalihama hrane. Trebalo je doći iz Srebrenice pješke i odnijeti 5 do 10 kila brašna na leđima. Hvala im. Molim Allaha da im podari na faku zdravlje, da ostanu ovdje, da žive. Uvijek mi je zadovoljstvo, gdje me god pozovu ovi ljudi, doći ću s njima. I ovim putem opet poručujem i napominjem, ovo nije nikakva predizborna kampanja. Ovo su ljudi, insani, ljudi u vjeri, koji rade ovo sve u ime Allaha. Ne rade ništa za svoje lične interese, samo rade u ime Allaha. Molim Allaha da im da svaki hajr, svako dobro, zdravlje, da me poživi i mene i njih zajedno dugo godina. I molim Allaha da se sretnemo svi zajedno u dženetu, ako Bog da, inšallah. Žepo moja, ti si moja, isto ko moj pobuđe. U tebi sam ratovao ko u mom pobuđu. Hvala ti Allahu što si mi danas omogućio da budem ovdje. Nije me strah, samo me strah Allaha. Hvala ti Allahu. Ostavi moju porodicu, ostavi ove žepljake u istočnoj Bosni. Da imamo Bosnu i Hercegovinu. Opet poručujem s ovog mjesta, iz ovog kompleksa. Dođite ljudi, obiđite istočnu Bosnu. Sjetite se Avde Pale, komadanta žepe, koji je dao svoj život da spasi narod, da ostavi svoju djecu sirotu. Ne zaboravljajte ljudi po dijaspori, bilo gdje,
Federaciji, u Australiju, u Americi, Žepu, Podrinje, kompletnu istočnu Bosnu. Ujedinite se, dođite, dođite, vratite se, da ne budemo manjina, da budemo većina zbog ovih šehida. Pogledajte vi ovaj kompleks, pogledajte vi ove gazije iza mene, molim vas, dođite. Selam Mudersu iz ove herojske Žepe od Hadžije Ibrahima iz Pobuđa. Želim ti, Muderse, svako dobro. Selam svim žepljacima, poseban selam onim malim herojima, gazijama, što su dobili školski pribor. Molim Allaha da oni budu doktori nauka, hafizi, efendije, da budu istraživači, da budu heroji borci. Allahu pomozi im, molim te. Amin.